Prije godinu dana muftijstvo Mostarsko, Karadžozbegova medresa i Međlis islamske zajednice Mostar odvažili su se i pokrenuli centar za učenje Kur'ana. Time su u gradu Mostaru njegovim građanima željnim napajanja sa vječnog izvora darovali projekat vrijedan pažnje i od velikog značaja. Kad smo mi radili na pripremi ovog projekta, mi smo otprilike računali na neki broj od 30 do 50 polaznika. Međutim, na prvom tom upisu bili smo svi iznenađeni brojkom. Znači, bilo je to blizu 200 prijava smo imali. Učenici Mostarske medrese Suad i Mirza pohađaju kurseve u ovome centru kako bi obogatili znanje koje imaju. Mirza je počeo učiti Kur'an od 8. godine, a Suad je osvojio prvo mjesto na evropskom takmičenju učača Kur'ana u Zagrebu u kategoriji Hivza i Džuzeva, dok je na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine u Sarajevu zauzeo 3. mjesto. Dolazimo do viših saznanja što se tiče ovog kursa i pominje to, mislim, puno dobra stvar da je Allah nagradi, da im ko Bog da uspije još više u ovome što oni realizuju. Ja sam prvo Kur'an učio u Mekteba, onda kada sam vidio da se ovo otvara, tu sam vidio novu mogućnost da ono što ne znam naučim, ono što znam savršim. U protekloj godini centar je organizovao kurseve za različite stepene. Sufara, kuransko pismo, teđvid za početnike, napredni nivo, kurs džezerije i hivz Kur'ana. Od 136 polaznika koji su se prijavili za prvi stepen, 96 ih je uspjelo završiti i preći na sljedeći. A kako bi nastavu još adekvatnije izvodili, potrebni su im bolji uslovi za rad. U planu je izgradnja nove zgrade centra, idejni plan objekta je napravljen, a da bi isti zaživio, potreban je novac. Da li će to biti u arapskom svijetu ili ovdje neki domaći donatori, vidjet ćemo. Uglavnom je iskoristio bio ovu priliku i pozvao sve one dobrotvore koji žele u ime Allaha ili pomoći rad centra da to učine upravo na taj način. Cilj osnivanja centra za učenje Kur'ana je vratiti Mostaru ono što je nekada imao, budući da je naš grad bio poznat po svojoj ulemi, po svojim hafizima. Također, kod muslimana i muslimanki želi se oživjeti ljubav prema vjeri, a posebno prema Kur'anu i Kerimu. Za televiziju Sahar iz Mostara, Sanela Gaković.